Ovdje imam samo nešto o 6-0 odbrani toga, koja je osnova našeg uspjeha. Miša u Gepiru radi puno odbranu, to odmah da kaže. Jer kako moći je, kako moći je objasniti da treću sezonu zajedno smo treća najbolja odbrana u Bundesligi, a na dvicini igra Momir Rnić, njegov sin koji nigdje nije u odbranu i nema pojma volja. Ali uči, hoće, a šta je odbrana? Volja, volja koja se tu nam pokaže. Ali zato svakodnevni rad, drill, priča, objašnjenje. To ono. Znači, rekao sam malo prije da volim igrače, dvije velike igrače, a dobili su u srednji blok igrače Valmeta. Anušić, Špet, Orak i tako dalje. To mora biti osnova. Sad mi odlazi Anušić, ko dolazi? Penjanski, koliko visok? Tu ne ide. Znači, ostaje tu kod te orientacije. U prosjeku mi je odmrna visoka 190 cm. Od krije u, znači prosjeku. To je moja ta prednost, kao što sam rekao već, puno radi, hoće nam pokretiti vozu, individualni rad, a kad zakasniš, uvijek imaš dobar blok koji se može pouzdati i koji puno i tako se spasa. Imamo principe koje, svi smo učili u odbranu, 6-0. Ovdje, ja sam na punju. I smetalo mi je tamo kad sam došao, govorili su joj o 6-0. Ja sam mislio da je to naša odbrana u Slovensku 6-0 koji smo igrali, ne znam. Okej, primatio sam to Švedsko, Ligo i tako dalje. Znači, ovo što ću ja sad pričati o odbrani 6-0, što ćemo raditi tamo, to je odbrana 6-0 koju sam ja naučio u borcu i drugi. I to je odbrana koju ja radim sa Friša u Gepiru i ovo što ćemo sad vidjeti, to je odbrana Friša u Gepiru. Znači, svako od vas ima pravo da kaže to nije dobro. Ili to mi je ovako. I svi ste u pravu. Vi odlučujete o sistemi odbrane, vi odlučujete o putu koji ćete ići od trenera. Niko vas ne može tu pokolebati. Vi se odlučujete, vi znate najbolje kakve igrače imate. Vi znate najbolje. I vi odlučujete u datom momentu kad ćete promijeniti tako. Ja sam jednu studiju čitao u Njemačkoj gdje su gledali svjetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo olimpijade. Švedska, Njemačka, Hrvatska, Srbija, još je bio Aleksiju, ne znam još neke zemlje. Trenere, koje odbrane su igrali u toku utakmice? Jedino Hrvati i Srbi u toku utakmice 5-6 puta mijenjaju odbranu. Švabi igraju 6-0. Švedi igraju 6-0. 6-0. Sve vremena. Molim. Sve vremena. Ja isto to radim što su ovdje. Promijenim i datom momentu, ne, zato što ovo ne funkcioniše, jer ne budu poremeti protivnika. I vjerujte, po mojoj statistici, uvijek se dobije lopta na toj promjeni odbrane. I opet odbrane na 6-0, što je 6-0 odbrana koja je najbolji igra. I vi morate imati jednu odbranu koja je najbolji igra. Osnovu odbranu koju igrate, i to do presvijesti trenite. A ekipa koja nema drugu treću odbranu nije ekipa. I vi niste trenite pravi. Ako niste u stanju da to spremite se svojim igračima. U ovoj 6-0, koji smo cijeli? Da on čuvaš svoje mjesto. Najvažnije za mene, da ne dozvoliš životinu da ti smetne. Ne dozvoli, to je najveći problem naše odbrane, odnosno svake odbrane. Ja. Kod mene moraš da stojiš ispred životinu. Imao sam problem sa Nikolom Manojlovićem, koji sad ima taj problem reputacije, ima problem koraka. Jedino sam korak, ovo me čekuće, dozvolio, i to svi igrači znaju, da on smije ostati. Ali on je... Toliko je javno, može vas 6 izbura ovako. Ostali nemojte. Jedino on ima tu privilegiju da može ostati. Težak je ono i ne može ovo zaobičiti, ali može svako da digne iznese. Ne smiješ dozvoliti da stoji ispred tebe pijuti.
Voća pokretljivost mora biti maksimalna. Gdje je problem? Problem je gdje je lopta. I svaku odbranu koju igram, tamo pokušavam da stvaram višak čovjeka. To je pravo odbrana. Gdje je višak čovjeka, gdje je lopta. A tu postižeš radu nogu. A da bi imao dobar rad nogu, moraš da treniraš. Moraš da treniraš. Ja sam zavisao još, mnogi ne igraju to da krila odvajaju. Da krila odvajaju, krila odvajaju. Ali samo u situaciji kad je pivot men na suprotnoj strani. Imamo jedan, dva, tri. Ovo će reći, ako pivot men nije, ja kažem ovo je jedan sektor, ovo je drugi sektor. Ako pivot men nije u njegovom sektoru i u susjednom sektoru, jer onda postoji mogućnost da mu utječe ovdje za vetra, da povuče u žicu i onda odmah više ne funkcioniše. Kako treba. I uvijek smo govorili to da ko ide na krila, neko ne igra odbranu, ko je slab odbran i tako dalje. Međutim, to je tako važna pozicija. I morate ubijeti igrača da je to tako važna pozicija. Ne da on tamo ide kao Hens u mambo koji stoji ovako. Ok, iznenadi svako otvara krila. To je tako bitna pozicija. Znači, prvi napad, prvu loptu koja dolazi u napad, on usporava. Automatski to je jedan korak pomoći za 20, za 30, za 40 i tako dalje. Da lopta ne dođe brzo. A kad nije tu, njegov drugi zadatak je, kod nas je uvijek bilo, da mora stati ovdje. I on je odgovoran za gustoću odbrana. On nabija. Znači, jako bitno. A da ne govorim po poziciji 2 i 5, koliko je bitno. I na kraju 3 i 4. I tirem sve. Tu ima pozicija, možemo pričati sada stotine prilika. Sve jedan od vas, trenerske, o tome je diskutovali stotine puta. Možemo sad reći, kada je pivot men ovdje, koji izlazi, šta izlazi i tako dalje. Imaju principi odbrane i to svako od vas zna. Kad izlazi srednji, kad izlazi lopta, ide s ove strane, kad se ukrne, to svako zna. Međutim, dođe utakmica i primimo 10 golova na te kvota. Bitno je ono kako igrač funkcioniše u datom momentu. Da bi funkcionišao kako treba, to je taj svakodnevni rad, drill, ponavljanje, vježbanje, a onda još vaša taktika. Danas imamo video, analiziramo, znamo igrača, spremamo se na njega. Kada to možemo riješiti? Princip je takav, a dogovor igrača, uvijek smo mi to govorili ovdje u bivšoj Jugoslaviji, dogovor igrača ruši sve principe. Ja? Kad bek zabada ovdje 30 izlazi, ali ako se oni dogovore da on ide sa njim, onda on ide sa njima, ovaj ostaje s nas. Znači dogovor, ta komunikacija je jako bitna. A često ne funkcioniše. Ja to pokušavam u Gepigenu, da se priča, pa kad imam naše igrače, kad pričate srpski, nemoj na njemačko, daj da se dogovorimo, ne može da odgovorim se izište vani. I tako da. Sad mogu malo da pogledamo ovdje. Ako se jedan utakmice, to je taj hele zim što se ja rekao, nižni pakao. Svi se malo prepadne. Ovo je ta atmosfera koja je bila, vidim se. Znaš što? Evo, to će biti ponovnik isto ovaj. Ima veliki problem, bar u njemačkom rukometu, da ne funkcioniše to, nije to kompaktno. Vidjet ćete na svakoj utakmici, jer ovako imaju mnogi sportajci, bivši 10, gledajte utakmice. Krilo je zadužno za svoje krile kod. Evo vidite ovdje kod mene krilo. U krštanju dolazi ovdje jedan i dva, on je tu i na njemu se završava akcija. On pobježuje. Ja kažem, ti si zadnji taj pokup. A kad dođe lopta, pa mora lopta. Ako ti odvojiš se ovdje, ovaj izgubio, to je gol. Ako ti stojiš ovdje, mora lopta da ode, da odate njemu. Sad smo govorili o pravim igračima. Može da onda pravi igrač lopta pravo. Treba lopta da dođe krivu, da je on uhvati. Ima šansu da stane na liniji. Ostao kod kompakta. Pokušaj da prekine. To se fino vidi. Thank you.
Dule Srbi, Stojković. Stojković Nikoli Srbi. Naši Srbi. Ja vidim da vidim. Ne. Koliko ne sam Jesi. A ili će horak horak? Horak horak, blokira on. To je njihova lopta, u dalje ovoga moraju blokirati. To je lijepo kako treba, kad ću da povježbam, ali um boli on. To ćemo na par vježbi poslije da vidimo kako ispravno blokirati loptu, kojim položajem, kako praviti svoj klet. Klasse Kampf da von Mühlhol mit dem Abwehrchef von Göppingen, mit Dalibor Anusic. Ja, geht da. Ja, geht da. Da muss sich Rhein-Neckar-Löwen noch drauf einstellen. Ja. Jetzt geht jetzt eine Art hervorragend. Er hat einen großen, sehr harten Schuss, aber präzise, aber spielerisch. Jetzt nicht der Stärkste. Und wie sie es eben gemacht haben. Thank you.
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 Oh!
Merling. Merling. Thank you.
Yeah.